Katolička gimnazija u Požegi osnovana je 27. travnja 2007. godine o 10. obljetnici osnutka Požeške biskupije. Tako je sa Virovitičkom klasičnom gimnazijom postala prva katolička škola u Požeškoj biskupiji. Katolička gimnazija svoje je osobnosti izgradila i danom otvorenih vrata, različitim manifestacijama i programima, a posebno bogatim izvannastavnim aktivnostima u kojima sudjeluje veliki broj učenika. Dramska družina, novinarska družina Nautes, kreativna radionica učenika gimnazije, zborsko pjevanje, školski bend, TV sekcija, sportska grupa, volonterski klub Katoličke gimnazije i školsko planinarsko društvo Pegaz. Navedene grupe obuhvaćaju širok spektar interesa što omogućava da se svaki učenik može okušati i vježbati u raznim vještinama. Iz tjedna u tjedan u školi se obilježavaju razne manifestacije i projekti, duhovne obnove, dan škole, razmjena učenika, maškare, humanitarni turnir Nisi sam i brojni drugi. Posebno valja istaknuti Eko Kamp Beli koji se održava svake godine, a uključuje suradnju sa školama iz Slovenije i Bosne i Hercegovine i bogati program koji traje 5 dana. Čovjek je tjelesno, psihičko i duhovno biće i uz odgojnu i obrazovnu izgradnju koju svaka škola daje, naša škola na poseban način daje veliku važnost duhovnoj dimenziji, po čemu je ona posebna. U zajedničke molitve, duhovne obnove, svete mise hodočašća imamo i mnoge druge aktivnosti s kojima želimo duhovno rasti i postajati cjelovite osobe. Također naša je škola posebna jer u njoj imamo i duhovnika kojem se uvijek možete obratiti za razgovor ili svetu ispovijed, a ono se uvijek radosno čeka. Maturirao sam 2021. godine, sad ću biti ove godine, evo za mjesec dana, punih 3 godine. Moje dosadašnje iskustvo na Hrvatskom katoličkom sveučilištu i na komunikologiji je zaista jedno lijepo iskustvo. Prepuno jako lijepih ljudi, prepuno divnih profesora, divnih studenata, studentica. Pa uvijek kad se osvrnem zapravo na katoličku gimnaziju i kad se prisjetim onoga gdje sam bio najaktivniji i što mi je najviše zapravo išlo, to su bile nekakve uvijek izvannastavne aktivnosti u koje sam se rado davao. Najviše bi tu istaknuo zapravo dramsku družinu i televizijsku sekciju koje su iznjedrile iz mene jedne kompetencije koje su meni pomogle jako u mojoj struci u kojoj se trenutno nalazim, a to je nekako medijskom svijetu. Znanje iz gimnazije jako puno pomogne na fakultetu, budući da gimnazija stvarno daje jedan temelj, jednu osnovu za akademski svijet. A zanimljivo je to što tek kada se dođe na fakultet se shvati zapravo što ti gimnazija nudi. Posebna uspomena koju njegujem iz srednje škole, svakako bih tu istaknuo snimanje Lip Dap videa iz prvog srednje. Ima ta pjesma koja je toliko ušla u moje uši da svaki put kad je čujemo ne mogu se ne sjetiti tog snimanja tog videa. Evo druga nekakva uspomena bi bila možda putovanje na državni Lidrano u drugom srednje. To je bilo jedno jako lijepo iskustvo za jednog srednjoškolca. Što se tiče katoličke gimnazije, mislim da je to jedna jako posebna škola koja je posebna po toliko puno stvari da se ne mogu istaknuti, već i svi ti mali dijelovi čine zapravo tako posebnom. Jako sam puno toga naučila u katoličkoj gimnaziji. Također jako posebno oko ove škole su svi projekti, izvan nastavne aktivnosti i sve što se događa izvan nastave i iz takvih stvari sam jako puno toga naučila što mi pomaže u svakodnevnom životu i na fakultetu i to me izgradilo ovu osobu koja jesam. I na tome sam jako zahvalna. Ne mogu ne spomenuti dramsku, pogotovo s obzirom da sam većinu vremena u srednjoj školi provodila na dramskoj i s obzirom da studiram ovo što studiram. Toliko znanje koje sam ja dobila na dramskoj u KG-u od profesorice Marijane ne može se s ničim mjeriti. Pomoglo mi je ne samo na prijemnom i trenutno na fakultetu, nego vjerujem da će mi pomagati kroz cijeli život. Kad sam se ja zapravo zaljubila u glumu i kad sam odlučila da se time želim baviti cijeli život i da je to ono što je za mene, je bilo na dramskoj u KG-u. Da ponovo upisujem, ponovo bi upisala KG. Katoličku klasičnu gimnaziju pohađala sam od 2008. do 2012. godine. Srednja škola naučila me radu, redu i disciplini.
Puno je posebnosti koje ova škola nudi i izdvojila bih prijateljsku atmosferu, dostupnost profesora, brojne aktivnosti poput dramske skupine, maturalno hodočašće u Rim. Posebna prijateljska atmosfera je u biti posebna uspomena iz škole dok smo boravili još u staroj zgradi koja nam je bila poput doma. Uz redovan i kontinuiran rad i učenje nije bilo poteškoća u svladavanju gradiva, a zbog spremnosti nastavnika kako bi nam pomogli usvojiti gradivo i brojnih izvannastavnih aktivnosti promicalo se zajedništvo kako i s profesorima, tako i u razredu. Katoličku gimnaziju pohađao sam od 2009. do 2013. godine i prva asocijacija koja mi dolazi kada se sjetim škole i tog razdoblja svog života jest druženje, prijateljstvo, zapravo prijateljstva koja traju dan danas i jedna lijepa obiteljska atmosfera. Nakon što sam se odlučio poći svećeničkim putem, moram priznati da sam se najiskrenije bojao najviše reakcije svojih prijatelja u srednjoj školi, koji su me najviše i poznavali, s kim sam se najviše i družio. Međutim, nakon što sam njima obznanio svoju odluku, oni su to prihvatili na najbolji mogući način i zapravo od početnog straha u njima sam imao možda i najveću podršku koja mi je tad trebala za nastavak mojeg puta prema svećeništvu. Ono što je lijepo i karakteristično za Katoličku gimnaziju ovdje u Požegi jest to što su sva događanja, što je život u školi prožet i evanđeoskim i onim duhovnim. To zapravo mladom čovjeku možda u tim trenucima srednje škole bude i nerazumljivo i možda ne prihvaća, ali zasigurno za život donosi određene karakteristike koje ga prate i koje mu mogu biti čvrsto oslonac. Sve u svemu, dan danas ponosan sam što sam bio dio te škole i što sam na neki način još uvijek dio Katoličke gimnazije u Požegi. Pri upisu u srednju školu, umjesto boravka u đačkom domu, odabrala sam svakodnevno putovati. Inače sam iz Nove Gradiške i moj put do škole trajao je 45 minuta. U početku sam mislila da će mi to putovanje stvarati problem i da se neću moći kvalitetno odmoriti ili pripremiti za nastavu, ali onda s vremenom sam shvatila da mi je tih 45 minuta u danu zapravo služilo za odmor. Bez obzira što sam bila putnik, to mi nije predstavljalo problem da sudjelujem u raznim izvannastavnim aktivnostima, jer je ključ u dobroj organizaciji. Kolegij je odgojno-obrazovna ustanova koji je osnovao naš prvi požeški biskup, Monsignor dr. Antun Škvorčević 2006. godine. Kolegij je đački dom za mladiće koji imaju duhovni poziv ili one koji prihvaćaju odgoj u vjeri. Ja sam 4 godine živio u kolegiju i mogu reći da mi je to bilo jedno jako lijepo iskustvo gdje sam upoznao puno dobrih ljudi, prijatelja i puno dobrih svećenika. Pa ja bih rekao da je u našem geslu Duc in altum, prevedeno na hrvatski znači izvezi na pučinu, dosta slobodno, zapravo sadržana sva bit naše škole. A to je da treba odgajati ljude koji odgajati, dakle ne samo obrazovati, koji su odvažni i koji se ne zadovoljavaju površinom ili plitkom stvarnošću, nego spremni su zaroniti duboko, široko i visoko.